Sastanak tima za mentalno zdravlje grada Novog Pazara sa predstavnicima svih relevantnih organizacija koje se bave sprovođenjem istog programa na nivou države održan je danas u Kancelariji za mlade. Ono što je veoma značajno da istaknem je to što su današnjem sastanku prisustvovali ne samo predstavnici lokalnih institucija, već i nacionalnih institucija koji zajedničkim snagama sprovode program unapređenja mentalnog zdravlja mladih u celoj Srbiji. Ovaj program se sprovodi u 10 gradova Srbije, među kojima i Novi Pazar, rekla je omladinska radnica organizacije Napor Milena Mutavđić. Danas su ovdje bili predstavnici organizacije Napor, predstavnici organizacije Opens, krovne organizacije Mladi Srbija, Nacionalne kancelarije za mlade i predstavnici Saveza izvođača Srbije. Danas smo pričali, pored njih, tu su bili i naši, da kažem, relevantni lokalni aktera, prije svega predstavnici srednjih škola, koji su uzeli svoje aktivno učešće u ovom sastanku, ali i cijelom procesu sprovođenja programa koji se trenutno realizuje i koji će se realizovati u narednom periodu. Pričali smo o tome koliko je ova tema zapravo značajna u Novom Pazaru, koliko se radi na ovoj temi i šta je ono što ćemo zajedničkim snagama raditi u narednom periodu. Mutavđić je istakla da je tema mentalnog zdravlja mladih aktuelna u posljednje 4 godine, a da se ozbiljnije na njoj radi posljednju godinu dana i da je zadovoljna što su nacionalni programi usmereni na Novi Pazar i da se ulaže maksimalan trud da se i na lokalnom i nacionalnom nivou postignu značajne promjene. Ja bih samo da najavim, pošto sam ja danas ovdje kao predstavnica omladinske organizacije Napor iz Novog Sada, da će u narednom periodu biti realizovan program koji Napor sprovodi, a to je vršnjačka edukacija mladih iz srednjih škola i da će preko 2000 mladih biti deo tog programa. Marko Petrović iz Saveza izviđača Srbije ističe da je veoma važno da se mladima dodatno pruži podrška i da različiti akteri moraju da unaprede svoje kapacitete na lokalu kako bi mogli adekvatno da odgovore na potrebe mladih kada je u pitanju kako prevencija, tako i rješavanje različitih izazova u vezi sa mentalnim zdravljem. Mi kao izviđači prvenstveno se bavimo prevencijom mentalnog zdravlja, odnosno mi realizujemo različite aktivnosti u prirodi za mlade, gdje mladi mogu kroz neformalno obrazovanje da nauče nešto novo i da se druže sa svojim vršnjacima, što sve pozitivno utiče na mentalno zdravlje mladih. U okviru prve faze nacionalnog programa za unapređenje mentalnog zdravlja mladih, Savez izviđača Srbije izdao je izviđački priručnik za mentalno zdravlje koji omogućava mladima sa lokala, odnosno mladim članovima izviđačke organizacije da kvalitetnije sprovode različite aktivnosti u lokalnim zajednicama koje se tiču mentalnog zdravlja mladih. Nacionalni program vezan za mentalno zdravlje mladih upravo ukazuje mladima na to kome se moraju i mogu obratiti za pomoć kada imaju različite izazove.